U Palama su obilježeni dani krsna slava opštine Velika Gospojina. Osim brojnih zvanica i građana, proslavi je u svojstvu kuma slave prisustvovao i premijer Srpske Radovan Višković. Višković je otvorio i nove prostorije Dječijeg centra Bubamara. Dani krsna slava opštine Pale proslavljeni su liturgijom u hramu Uspenja Presvete Bogorodice, litijom ulicama i polaganjem vijenaca na spomen obilježje borcima poginulim u posljednjem ratu. Razvoj Pala u punom zamahu. U proteklih godinu dana realizovani su mnogobrojni infrastrukturni projekti. Uspjeli smo u tom periodu između dvije slave da završimo vrtić, da privedemo kraju izgradnju parka multifunkcionalnog koji je pri kraju, da intenziviramo radove na izmještanju toplovoda, prvu fazu naravno da počnemo aktivnije raditi muzej i 1.600.000 konvertibilnih maraka za infrastrukturu kroz putnu infrastrukturu i mnogo toga. Kada slavi opština Pala i njeni stanovnici, slavi cijeli grad istočno Sarajevo, a uvažavajući ono što su Pale, njeni građani, ljudi ovdje dali u odbrambenom otadžbinskom ratu, slobodno možemo reći da danas slavi cijela Republika Srpska. Pale su najveća i najmnogoljudnija opština u sastavu grada Istočno Sarajevo. U rast i razvoj ove lokalne zajednice vlada Srpske u proteklih 15 godina uložila je mnogo. Podrška neće izostati ni u buduće. U Palama će biti izgrađena zgrada Fakulteta fizičke kulture te policijske uprave. Ovi ljudi su to zaslužili, a pomoć sigurno nije izostala. I u narednom periodu sigurno da ćemo pratiti sve ono što rukovodstvo opštine Pale skupa sa načelnikom i njegovim saradnicima budu aplicirali prema vladi da u skladu sa svojim mogućnostima i sredstvima pratimo i poboljšamo još više život ljudi koji su odlučili da žive na Palama. Danas su svečano otvorene i nove prostorije Dječijeg centra Bubamara. Za izgradnju ovog objekta opština Pale izdvojila je 650.000 maraka. Premijer Srpske obezbijedio je 200.000 maraka za saobraćajnicu i prilazni put, dok je predsjednica Željka Cvijanović sa 50.000 maraka pomogla opremanje novih prostorija. Praktično dobili smo još 550 kvadrata prostora u kojima će da budu smještene mališani od 6 mjeseci do 6 godina, 5 vaspitno-obrazovnih grupa i samim tim naš vrtić će sada da prima blizu 300 mališana raspoređenih u 12 vaspitno-obrazovnih grupa, od čega je 5 jasličkih i 7 vrtićke grupa. Prema današnjim informacijama ima negdje oko 50 djece koji će ostati ispod crte, da tako kažem, i posle ove dogradnje. Učinit ćemo sve da u narednoj godini omogućimo i toj djeci da Pale u narednom periodu ima smještajne kapacitete u predškolskom obrazovanju, odnosno u vrtićima, za sve one koji su zainteresovani da njihova djeca borave u vrtićima. Nakon otvaranja novog objekta vrtića organizovan je ručak i lomljenje slavskog kolača u prisustvu velikog broja zvanica i građana Pala.